Što oni rade zapravo? Sistemski te odvoje od prirode životom u gradu i onda ti neguju iluziju stavljanjem prirode i zelenila na billboard. Nauka potvrđuje važnost boravka i šetanja u prirodi i o tome govori najnovija studija. Ali pre nego što se dotaknem nje, Bog je dizajnirao čoveka pretežno 4 elementa. I to su kiseonik, ugljenik, vodonik i azot, što otprilike sačinjava 96%. A i takođe i zemljana prašina u većoj ili manjoj meri sastavljena je od istih elemenata. Već u prvim poglavljima Biblije piše da je Bog dizajnirao čoveka od praha zemaljskog, a DNA ima najviše. Tako je, u prirodi. O tome govori i najnovija studija koju su sproveli na Univerzitetu u Kopenhagenu, da vežbanje u prirodi je dosta značajnije nego vežbanje u gradu ili teretani. U eksperimentu su učestvovali 25 mladića koji su hodali u 3 različite okruženja, u gradskom, prirodnom i teretani. Nakon svake šetnje, kroz aparaturu koja je bila prikopčana na njih, mereno im je raspoloženje, nivo stresa i fizički napor. Profesor Stefanos Dedominikis je došao do zaključka da učesnici nakon šetnje u prirodnom okruženju su imali značajno niži nivo stresa u odnosu na ostala 2 okruženja. Takođe, želja za ponavljanjem aktivnosti im je bila znatno veća, što znači da im je motivacija bila veća. Šetanje, a takođe i brzo šetanje, pored toga što reguliše kalorije, poboljšava našu reakciju na stres, uvodi nas u parasimpatički mod, unapređuje zdravstvene pokazatelje na skoro svim nivoima. Dakle, ako vidiš da je tvoja reakcija na stres agresivnija, onda ti je vreme za šetnju.